Izvoz pridorskih preduzeća ove godine veći je za 30 miliona maraka u odnosu na isti period prošle godine. Porastao je uvoz, ali izvoz i dalje veći. Uprkos poskupljenju energenata i repromaterijala, izvoznici šire tržište. Metalska, drvna, transportna, tekstilna i industrija hrane najveći su prijedorski izvoznici. Preduzeća iz metalskog sektora nastavljaju da povećavaju obim proizvodnje uprkos teškoćama. Nova šansa ukazala se zbog problema sa lancima snabdjevanja iz Azije. Određene proizvode i određene ugovore smo sklopili na osnovu toga što je Kina ili Azija daleko, skupa, dugo traje transport, moraju se lansirati. Dok ovdje kad napravite jedan kamion i isporučite danas, on je za dva dana na primjer u Švedskoj. Osim energenata, za proizvođače namještaja najveća teškoća je poskupljenje repromaterijala. Preduzeće Masterwood ima 100 zaposlenih, a cijelu proizvodnju izvozi u Europsku uniju. Strahuju da bi dolaskom zime potražnja mogla biti smanjena. Naš osnovni cilj u ovim teškim vremenima je održati nivo i kontinuitet proizvodnje. To je ono što nam je sad najvažnija stvar. Uspijevamo još uvijek da plasiramo sve svoje proizvode u Europsku uniju, nismo još uvijek osjetili smanjenu potražnju. Jedan od najvećih prijedorskih izvoznika je fabrika keksa Mira, u kojoj kažu da je situacija sa snabdjevanjem sirovinama i energentima stabilna. Kompanija 70% proizvodnje izvozi. Za prvih 9 mjeseci ove godine proizvodnja je veća za 4,5% u odnosu na isti period prošle godine. To je negdje gledajući u količinima 4900 tona proizvedene robe, znači unutar same kompanije Mira, i distribuirano preko 5300 tona. Znači, u isto vrijeme znači, imamo i porast prodaje koja je negdje na razini od 4,8% veća u odnosu na isti period prošle godine. Prijedorska preduzeća u prvih 6 mjeseci ove godine izvezla su 121 milion maraka robe i usluga. To je za oko 30 miliona više nego u istom periodu prošle godine. Uvoz je iznosio 97 miliona maraka, što je porast od više od 50%, a uzrok je povećanje cijena repromaterijala i energenata. Ono što trenutno čuva našu privredu i omogućava joj konkurentnost i dalje na tržištima Europske unije jeste značajno povoljnija cijena električne energije kao jednog od najvažnijih energenata u odnosu na cijenu u zemljama Europske unije. U Privrednoj komori kažu da mnoga izvozno orijentisana preduzeća proširuju kapacitete zbog povećane tražnje. Preduzeća investiraju u novu opremu i izgradnju novih hala.